Policija je juče tokom obezbjeđivanja treće crnogorske, a druge podgoričke povorke ponosa odradila besprikoran posao, smatra kriminolog Velimir Rakočević. Podsjećamo, za razliku od prethodnih povorki, ovoga puta nije bilo ni jednog jedinog incidenta, a policija je preventivno privela 81 osobu i 10 na informativni razgovor. Kod pojedinih su pronašli motke, molotovljive koktele, boksove, šipke, fantomke itd. Ranije smo sve to gledali u rukama huligana koji su napadali povorke. Iako vidimo da je prvi Pride u Budvi prošao na način da su učesnike Pride-a evakuisali vodenim putem, da je i prošle godine policija odradila značajan dio posla, ali ipak je bilo nereda, bilo je direktnih sukoba sa policijom. Ove godine je to odrađeno u skladu, možemo reći, sa najvećim standardima. Sve je proteklo u najboljem redu, između ostalog i zbog toga što je odabrana odlična ruta, od nekadašnjeg hotela Crna Gora do stare zgrade vlade. Kriminalna žarišta i ti ranjivi objekti u bezbednosnom smislu nijesu postojali. Dakle, sa jedne strane imamo te državne institucije, sa druge strane obično brisani prostor i u tom smislu svi oni bezbjednosni rizici mogli su kroz to operativno pokrivanje biti smanjene na najmanju moguću mjeru. Rakočevića pitamo da li je policija jučerašnjim odličnim radom dijelom popravila lošu sliku o sebi s obzirom na ubistva, tuče, brojne napade i pucnjeve koje su se desile u protekla dva mjeseca u našoj zemlji. Tu moramo praviti razliku između teških oblika kriminalnog ispoljavanja kao što su najteža krivična djela i obezbjeđenje javnog skupa. Dakle, ovo je jedna oblast gdje policija kroz taj sistematski, prevashodno preventivni rad može da i dokazala je da može da garantuje bezbjednost svakom građanu. Da je policija dobro obavila posao, saglasni su i sugrađani sa kojima smo razgovarali. Za pohvalu su samo ovi policajci koji su to obezbeđivali, jer vjerujem da nije toliko policije bilo da bi isto neko možda popio taj dan pa bi ono malo se svađali to. Ništa, nisam ni puno ni razmišljao o tome, nisam ni pratio šta se desilo, ali šta znam, svako možda ima svoje pravo, svoje mišljenje i ponašanje. Ne možemo opet sad da rušimo, jel? Znači da naš narod je naučio da prihvata različitosti? A Boga mi, teško. Teško. To je teško da ćemo se promijeniti po tom pitanju, ali dobro. Ima možda vremena za koju generaciju, ne znam. Samo zbog Evropske unije je to dobro za nas, zato što smo aplicirali ulazak u Evropskoj uniji. I dobro je da to Evropa vidi, da je to da je taj skup prošao bez incidenata i da su zadovoljni ovi koji su paradirali. Rakočević kaže da je reakcija građana pohvalna. Može se reći, kako kaže, da se oslobađamo predrasuda i da sazrijevamo kao društvo. Kao što treba zadržati one prelijepe tradicionalne crnogorske vrijednosti, a druge strane ono što su na neki način teški anahronizmi trebamo ostaviti za istoriju. Moramo poštovati prava drugih. Znači, kao što tražimo od drugih da poštuju naša prava. I to je najveći ideal svakog društva, da u svim situacijama dozvolimo drugima da koriste svoja prava i slobode. Do onog nivoa dok ne ugroze prava i slobode drugih. A što se tiče najave organizatora da sljedeće godine žele da šetaju ulicom slobode, Rakočević ističe da je takva ideja preuranjena jer je taj dio grada teško obezbijediti. Ako imam u vidu da od hotela Crna Gora do stadiona Budućnosti imamo veliki broj zgrada, veliki broj poslovnih objekata, 6 poprečnih ulica i tako dalje, vidjet ćemo da je to veliki bezbjednosni izazov. Znači, sa jedne strane gdje je još uvijek vrlo teško garantovati da neko ne može kroz tih više stepena obezbjeđenja da prođe. Podsjećamo, organizatori se nadaju da će sljedeće godine šetati ulicom slobode jer se za slobodu, kako su rekli, i bore.